piše kazne. Stanite! Pješaci, stav! Ljudi, more! Morate se razvojiti. Vi lijevo, vi desno. Morate se razvojiti. Nije ovo ulica za vas. Stanite! Nemate prava da idete ovuda. Ja sam ovdje zakon. Zna se ko ima prednost. Stav! Tišina! Evo da počne na kapsini da si odi. Tišina! Pateđu na biša kada i da kacim! Stanite! Koliko dugo nam govore šta smije, a šta ne smije. Mijenjaju i kroje zakone kako njima odgovara. A sve preko naših leđa. Vrijeme je da se takvi sklone, a da mi primjenjujemo zakone na sve jednako. Ne smijemo dozvoliti da jedan čovjek odlučuje o našim sudbinama. Nama ne treba vladar, nama treba mir. Mir je naša nacija. Koalicija. Mir je naša nacija.